U Sjevernoj Makedoniji ubijena 14-godišnja Vanja Đorčevska, otac među osumnjičenima. Za direktnim počiniocem ubistva i dalje traje potraga, a raspisana je međunarodna potjernica. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i njegov pravni tim traže da se suđenje Dodiku i Lukiću iz Sarajeva premjesti u Banja Luku. Preminuo Hadžem Hajdarević, istaknuti bosansko-hercegovački književnik. Dobroveče, pratite Treći dnevnik. Stravično ubistvo 14-godišnje Vanje Đorčevske u Sjevernoj Makedoniji. Otac djevojčice je među pet osumnjičenih. Priveden je i određen mu je pritvor od 48 sati. Otmičarima je navodno odao informacije o kretanju djeteta, a plan je bio iznuditi novac od njene majke, koja je nedavno prodala nekretninu. Još trojica učesnika zločina su uhapšena i priznala su krivicu, dok i dalje traje potraga za direktnim počiniocem ubistva. Izraelska vojska širi kopnenu ofanzivu na cijeli pojas Gaze. Desetine tenkova ušle su na jug enklave gdje su pobjegle stotine hiljada Palestinaca sa sjevera. Civilnih žrtava je sve više. Turski predsjednik kaže da će se izraelskom premijeru suditi kao ratnom zločincu, dok nizozemski advokati za ljudska prava traže sudsku zabranu izvoza dijelova za izraelske avione F-35. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu za genocid protiv 7 bivših pripadnika Vojske Republike Srpske. Optuženi su za streljanje 65 osoba nakon pada Srebrenice u julu 1995. godine. Na teret im se stavlja da su kao zapovjednici i pripadnici Vojne policije Drinskog korpusa na području opština Šeković i Vlasenica svjesno pružili pomoć pripadnicima udruženog zločinačkog pothvata. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine. Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske i njegov pravni tim, traže da se suđenje Dodiku i Lukiću, vršiocu dužnosti službenog glasnika RS-a iz Sarajeva, premjesti u Banja Luku. Razlozi prebivalište, kao i sumnje u objektivnost i nepristrasnost suda Bosne i Hercegovine. Također, Dodik je najavio da će se u srijedu pojaviti pred sudom. Ta mogućnost je predviđena članom 27 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine i osnovni uslov jeste da je krivično djelo počinjeno na području drugog suda. Mi u ovom slučaju imamo zadovoljen taj uslov, s obzirom da su sve ove radnje koje se inkriminiraju za krivično djelo za koje mi tvrdimo da u stvari ne postoji, po opisu iz optužnice počinjeno na području suda u Banja Luci. Govorio je Milorad Dodik na dnevniku HRT-a. Između ostalog, komentarisao je sudski proces koji se vodi protiv njega zbog nepoštivanja odluka visokog predstavnika. Kazao je da je to ne politički, već pravni proces. Na pitanje vodi li Republiku Srpsku na put odcjepljenja, rekao je da će se prije ostatak Bosne i Hercegovine odcijepiti od Republike Srpske. Osvrnuo se na odnose sa Zoranom Milanovićem, Bakirom Izetbegovićem, ali i Draganom Čovićem. Utvrdio je da bolje sarađuje sa Čovićem nego sa Izetbegovićem. Također zaključio je da je Hrvatska nepravedno isključena iz procesa odlučivanja kroz Savez za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini. Aktuelna politička i sigurnosna situacija, put ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji i NATO-u, teme su o kojima su razgovarali član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirović i specijalni predstavnik Francuske za Zapadni Balkan René Trocaz. Trocaz je poručio da Francuska pažljivo prati glavna pitanja u regionu kao i inicijative regionalne saradnje, posebno Berlinski proces. Dodao je da podržava približavanje Zapadnog Balkana Evropskoj uniji i da Francuska ostaje snažan partner Bosne i Hercegovine. Inače, Trocaz predvodi delegaciju Francuske naredna dva dana na zasjedanju Vijeća za implementaciju mira. Došlo je vrijeme za promjene, poručuje Šemsudin Mehmedović. Potvrdio je da više nije član stranke Demokratske akcije i da kreće u formiranje nove političke partije. S kim nije htio otkriti, ali kaže da će stranka imati ambicije da bude zastupljena u državnim, entitetskim i parlamentima nižih nivoa vlasti. Da, već neko vrijeme jedan ozbiljan, intelektualno kapacitiran politički tim radi na pripremi
političkih dokumenata za osnivanje nove političke stranke na BiH političkoj sceni. U suštini, ta nova politička stranka će biti na platformi nove bosanske politike koju sam ja najavio odmah nakon eliminacije iz utrke za predsjednika stranke Demokratske akcije. Iako je bilo očekivano vanredno zasjedanje Skupštine Unsko-sanskog kantona, večeras bez izglasavanja nepovjerenja aktuelnoj vladi. Pregovori će, kako saznajemo, biti nastavljeni sutra. Vode ih SDA, Pomak, Stranke Trojke i dva bivša zastupnika NES-a. Zastupnici nisu bili dostupni za komentar. Kažu, čekaju očitovanja stranačkih centrala. Zvanično se oglasila samo naša stranka, a u saopštenju na službenoj stranici naglasili su da ne žele koaliciju sa SDA. Od 216.360 prijavljenih domaćinstava, 152.488 ispunilo je kriterije za pomoć Evropske unije energetski siromašnim domaćinstvima. No to je privremena lista i svi koji nisu na njoj mogu podnijeti pisani prigovor uz obavezan dokaz o ispunjavanju kriterija na mjestu gdje su prijavu i podnijeli. Od srijede građani će moći provjeriti status svoje prijave i na zvaničnoj stranici. Ono što moram da kažem jeste da je čitav proces rađen automatski po zadatim kriterijima, čime smo minimizirali bilo kakav spoljni uticaj, a posebno bilo kakav prostor da se desi ljudska greška. U skladu sa svim naporima ovaj proces smo učinili transparentnijim od srijede i od srijede 6.12. svi građani će biti u mogućnosti, znači, da provjere svoj status. Preminuo je Hadžem Hajdarević, književnik mnogih titula. Pjesnik, prozni pisac, esejist, publicist, pisac za djecu, naučni radnik u oblasti jezika. Njegov kulturni aktivizam usmjeravao je književnu scenu Bosne i Hercegovine. Hadžem Hajdarević bio izvrstan pisac, a izvrsni kulturni radnik u punom smislu tog poziva. Ni Bosna i Hercegovina, ni region skoro da nisu imali manifestaciju koju nije posjetio. U potpunosti posvećen pisanoj riječi, bio je predsjednik Društva pisaca Bosne i Hercegovine, član Bosanskog pena i matičnog odbora Kulturnog društva Bošnjaka Preporod. On je živio život književnost, život pisca. Cijeli život mu je protekao u čitanju, pisanju, koje kakvim projektima koji su uvijek vezani za književnost ili za jezik. Nije mu bilo teško otići u najudaljenije mjesto, čitati poeziju, pričati o knjizi. I tu vjeru u knjigu, u moć zapravo oblikovanja ljudi putem duha je iskazivao. Taj kulturni dinamizam je vrlo važna odrednica njegovog rada. Njegovi stihovi kao čistog lirika su postigli visoku međunarodnu vrijednost. Koliko se bavio umjetničkim izričajem, jednako se dao i formi. Dugi niz godina je bio profesor bosanskog jezika u Gazihusrefbekovoj medresi, a radio je kao naučni saradnik u Institutu za jezik Univerziteta u Sarajevu. Time je njegova ostavština preširoka. Ja moram reći da on bio jedan blag i nježan čovjek koji nije opterećivao druge, nije bio ni po čemu isključiv, nije pravio razliku među ljudima, ostavio jednu ogromnu rupu u našoj kulturi i našoj književnosti, ali vjerujem da će njegovo djelo nadživjeti njega i njegov život i da će ostati kao umjetničko ostvarenje, pa i neka vrsta trajnog svjedočenja o našem vremenu, budućim generacijama. Sa titulom čovjeka knjige, kažu, boljelo ga je podcjenjivanje i loše pozicioniranje intelektualaca. Svojim likom i djelom trudio se promijeniti taj status. Tako i za sebe ostavlja pozitivnu tvrdoglavost, neiscrpnu ambiciju i humanost za imperativ ostalim i budućim kolegama, ali i svim kulturnim djelatnicima. Za kraj dnevnika prognoza vremena. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. U prijepodnevnim i večernjim satima kiša će prvo zahvatiti područje Hercegovine, zapad i sjever Bosne, te se postepeno proširiti na ostala područja. Jutarnja temperatura od -3 do 2, na jugu do 6, a dnevna od 4 do 9, na jugu zemlje do 12 stepeni. Bilo je to sve u trećem dnevniku. Hvala vam na pažnji i doviđenja.